Dislipidemija je pojam kojim označavamo poremećaj zapravo metabolizma masnoća, odnosno masti, pri čemu u osnovi nalazimo povišen LDL kolesterol koji nam je izrazito aterogen, što zapravo znači da je to onaj štetni kolesterol koji u osnovi doprinosi suženju krvnih žila. S druge strane, kod bolesnika možemo naći snižen HDL kolesterol koji je u stvari onaj dobročinitelj, to jest onaj faktor koji nam u biti bolesnika štiti od mogućih neželjenih kardiovaskularnih događaja. I na koncu u sklopu te dislipidemije možemo naći povišene trigliceride, odnosno hipertrigliceridemiju, koja se isto tako sama za sebe smatra neovisnim faktorom, odnosno neovisnim čimbenikom kardiovaskularnog rizika. Prema tome, ukoliko imamo bolesnika sa pretilošću i dislipidemijom koji će imati snižen HDL, s druge strane povišen LDL kolesterol i povišene trigliceride, takav bolesnik ima visoki kardiovaskularni rizik. Prema tome, on ima visoki rizik od moždanog udara, odnosno visoki rizik od infarkta miokarda.